Iako je Savjet za budžet i financije odbacio sva četiri amandmana odborničke grupe Dveri, poljoprivrednici i omladina, odbornici su većinom glasova prihvatili amandman koji se odnosio na oblast poljoprivrede. Tako su uz podršku dijela vladajuće većine usvojenim amandmanom subvencije za poljoprivredu povećane sa 10 na 21 milijun dinara. Opozicija nije krila zadovoljstvo zbog toga što je ovaj amandman postao sastavni dio budžeta, ali je iznijela brojne kritike na predlog budžeta za 2017. godinu. Budžet je loš. Ni u ovoj godini nemamo ni kapitalne investicije, ne pa kažem nemamo, nemamo ni subvencije za samozapošljavanje, nemamo ni to, nemamo ništa, ali imamo zato neke stvari koje su deo koalicijonog dogovora, koje nisu uopšte po zakonu budžetu. Ako pričamo o uštedi budžeta i da budžet nije ni razvoj, nije ni odnosno socijalan, je li tako, kako možemo da predvidimo dva automobila, na primjer, u okviru budžeta? Budžet je politički. Opet kažem, preraspodjela sredstava javnim preduzećima po partijskoj liniji, potpuno neopravdano u prethodnoj godini, da bismo mogli da raspravljamo o tome, mi moramo imati neke programe sa kojim bi ti direktori izašli, je tako, pa da onda na osnovu toga raspravljamo da li optimalno povećati turističkoj organizaciji budžet, biblioteci i tako dalje. Donošenjem budžeta lokalna vlast potvrđuje jedinstvo i spremnost da se bavi najznačajnijim temama, rekao je šef odborničke grupe Srpske napredne stranke Slobodan Jolović. Ovaj budžet, za razliku od nekih proteklih budžeta, je dosta realnije dat u nacrtu i kad su u pitanju bilansirani prihodi i rashodi. Moramo priznati da je loša bila praksa, ja to nikad nisam podržavao, govorio sam i ovom skupštinskom sazivu za ovom govornicom, da se projektuje unapred budžetski deficit. Odbornička grupa Srpske napredne stranke trebala je da povede više računa kada je glasala o amandmanu opozicije, istakao je Jolović. Imajući u vidu da ovim budžetom su ipak predviđene neke pozicije kad je u pitanju i razvoj poljoprivrede i seoske infrastrukture, a na koje nije dovoljno se obratila pažnja. 39 miliona za puteve, nije to dovoljno, slažem se. Prve i druge 10 miliona iz tekuće budžetske rezerve za atarske puteve, gde ćemo konkurisati kod Ministarstva poljoprivrede, što čini ukupno 50 miliona. Subvencije za poljoprivredu 10, sada je usvojen amandman pa je to više, to je 60 miliona. Kaže da se za seosko područje odnosi 15 miliona za puteve, za uličnu rasvjetu 11 miliona, od čega je jedan deo i na selu, što iznosi ukupno 86 miliona. Za preškolsku ustanovu, osnovno i srednje obrazovanje predviđeno je 152 miliona dinara. Oblast socijalne zaštite 22,5 miliona, zdravstvo 6,5 miliona, komunalnu delatnost 26,5 miliona, biblioteku 17 miliona, centar za kulturu 51 milion, sport 10 miliona i informisanje 4,5 miliona dinara. Većinom glasova odbornici su usvojili odluku o budžetu za 2017. godinu, projektovanom u iznosu od 637 miliona dinara. Na današnjoj sednici usvojena je odluka o lokalnim komunalnim taksama, kao i odluka da u javnom sektoru maksimalan broj zaposlenih na neodređeno vreme bude 206, od čega 140 na budžetu. Odbornici su usvojili programe poslovanja za 2017. godinu regionalnih javnih preduzeća Rzav i Duboko i opštinskih javnih preduzeća i ustanova.